Nišvil Jazz Festival biće održan na 15 scena u Niškoj tvrđavi, učestvovaće oko 800 izvođača u 250 umetničkih programa. Pored ostalih nastupit će Goran Bregović, kome će biti uručen Grand Prix festivala. Naravno, velike zvezde, to su pre svega Gary Husband, to su Stone Riders i sa Derilom, to su Gypsy Kings i na otvaranju, zatim Filipa Katrina, najveće sigurno trenutno evropsku zvezdu gitare, Stanley Jordana, koji će izvoditi omaž Jimi Hendrixu, apostrofirao bi Johna Rileya, najvećeg džez edukatora na bubnjevima. Predstava Naš Odisej u režiji Karoline Spajić i izvođenju Zi teatra iz Amsterdama otvorit će Nišvil Jazz teatar. Tokom 4 festivalska dana publika će moći da vidi 8 predstava koje imaju zaštićenu zonu kao zajednički lajt motiv. Uopšte cela selekcija nekako odisala tom zaštićenom zonom, da su se dešavale da je predstave solo, duo, trio. Imamo dve predstave od prošle godine koje su malo mnogoljudnije, ali ovo sve što je ostalo ušlo u moju selekciju ove godine su zaista pokušaj umetnika da i ako ne mogu rade, makar rade sami. Svi posetioci koji nisu vakcinisani i nisu preležali koronu imaju obavezu testiranja. Festival je obezbedio brze antigenske testove na ulazu u koji će moći da se dobiju po subvencionisanim cenama od 300 dinara.